25. maja 1992. godine Gračanica je pretrpjela najteža granatiranja i upravo tog dana Gračanica je pokazala da će unatoč žestokim napadima ostati slobodna. U okviru obilježavanja 25. maja Dana odbrane i 2. juna Dana općine Gračanica svake godine u okviru Dana Gračanice priredi se niz prigodnih programa i svečanosti. Jučer je načelnik općine Nusret Helić upriličio sastanak sa dobitnicima priznanja Zlatni Ljiljan, ratnim komandantima jedinica armije BiH i učenicima autorima najuspješnijih literarnih radova nagrađenih na konkursu 25. maja Gračanica je odbranila čast grada Slobode. Danas je položeno cvijeće na spomen obilježja Smail Bašići u Lohinji, Zečev Gaju Stjepan Polju, Šehidsko mezarje Šabuša, spomen obilježje ubijenoj Gračaničkoj mladosti i spomen obilježje civilnih žrtava rata. Na centralnom spomen obilježju šehida poginulih boraca i civilnih žrtava rata održan je historijski čas gdje je upriličen prigodan program u kome su učestvovali gradski ženski hor i dramski umjetnik Irfan Kasumović te pročitan prvonagrađeni literarni rad. O odbrani Gračanice 1992. godine govorio je načelnik općine Nusret Helić. Ovaj datum još više dobija na važnosti kao prijelomni veliki historijski trenutak koji je gotovo u potpunosti izmijenio sudbinu naših, ali i budućih generacija. Pouke i poruke ovakvih datuma obavezuju nas da se zavjetujemo da nikada nećemo zaboraviti one koji su pali za domovinu, ali da ćemo se istovremeno brinuti i boriti za sve one vrijednosti za koje su naši najbliži dali svoje živote. Na centralno spomen obilježje cvijeće su položile brojne delegacije, između ostalih općine Gračanica, boračkih organizacija, sindikata, policije, političkih stranaka, kao i brojni građani.